U okviru programa Sportski susreta penzionera iz Srema u Šidu je održan šahovski turnir na kome su nastupile ekipe iz Sremske Mitrovice, Rume, Iriga, Inđije, Stare Pazove i domaćina iz Šida. U ekipama su bila po četvorica šahista, a šidske je predvodio Boško Tarlać. Učesnici su ekipe penzionera Srema, Mitrovica, Ruma, Inđija, Irig, Šid i Stara Pazova. Turnir se organizujemo radi druženja penzionera, inače održavamo svake godine u jednom od mesta Srema, bilo da se igra šah ili neke druge igre. Ove godine su došli 5 ekipa, trebali 6, međutim imali su neke smrtne slučaje pa nisu mogli doći, a pobednik prvi, drugi, treći dobit će pehar i na kraju bit će jedan zajedničko ručak i završe se druženje. Nakon odigranih 5 kola titulu pobednika turnira i pehar osvojili su šahisti iz Indije, kaže Nikola Grković. Samo da se zahvalimo domaćinu koji je organizovao ovo takmičenje, ovo zapravo druženje penzionera uz takmičenje. Nama je penzionerima ponekad važnije druženje nego samo takmičenje. Takmičenje je bilo fair, turnir je bio pravi, igrom sreće je pobedila Inđija i nosi taj pehar zasluženo u Inđiju. Bila je konkurencija jaka, za pola boda smo pobedili, znači da je konkurencija bila stvarno jaka. Drugoplasirana je bila ekipa Udruženja starosnih penzionera Išida, dok su treći bili Mitrovčani.